Svako je dijelo kristalizacija duha stvaraoca, a graditelj Le Corbusier, čije djelovanje je naglo i nenadano prekinuto na današnji dan 1965. materializirana je kristalizacija duha vremena i društva 20. stoljeća. Le Corbusier pravim imenom Charles Édouard Janer rođen je u Švicarskoj 1887. gdje je izučio graverski zanat. Obrazovanje je proširio mnogobrojnim putovanjima i pritom posvuda skicirao i analizirao arhitektonska dostignuća u vremenu i prostoru. Rad kod braće Perret, avangardnih arhitekata i tvoraca armirano-betonskih konstrukcija, nesavladiv likovni senzibilitet i znatiželja te analitički odnos prema klasici stvorili su djela s kojima je tadašnje građansko društvo moglo identificirati svoje težnje. Opće je poznata Corbusierova gruba, ali programski jasna sintagma kuća je stroj. No on je također rekao da je stan hram obitelji. Stan je hram, hram je ognjište, ognjište je obitelj. Formulirao je i pojam arhitekture kao manifestaciju duha, konstrukcije i sinteze. Možda su upravo njegovo samoukost i neopterećenost segmentarno usmjerenim znanjem doveli do revolucionarnog odnosa prema prostoru i arhitektonskoj likovnosti. I danas su aktualna Corbusierova razmišljanja o korištenju prostora. Potpuno su prihvatljive njegove teze o postavkama suvremene arhitekture, u koje stupovi postaju nosači katova, a krov postaje vrt kao naknada za izgrađenu zelenu površinu. Slobodno, fleksibilno i funkciji primjereno oblikovanje prostora, horizontala prozora kao prirodna veza s okolinom i slobodno pročelje oslobođeno konstrukcije dodatni su elementi velikog Corbusierova djela.